Najslušaniji hitovi 87,6. Dobar dan, želim vam Podravski radio. Ovo krećemo u našu temu u nastavku zapravo. Zagrebački folklorni ansambl doktora Ivana Ivančana izvešće u subotu 18. lipnja u sportskoj dvorani u Molvama cjelovečerni koncert. A više o tome ispričat će mi evo moj gost u studiju Podravskog radija. Ovim putem lijepo pozdravljam preko puta sebe gospodina Dragu Kokšu, tajnika Društva za povjesnicu i starine Molve. Evo, dobar dan i dobro mi došli za početak. Dobar dan vama u studiju i svima onima kojima nas sada slušaju na valovima vašeg cijenjenog i slušanog radija. Evo, zapravo ja sam rekla što će nam biti tema u nastavku, ali možda bi bilo bolje da nam vi ispričate više i detaljnije. Za početak možda više o samom ansamblu. Tko je zapravo Zagrebački folklorni ansambl? Pa sad da vam ja pričam, onda možda bi do podne mogao pričati, ali nekako u kratkim crtama Zagrebački folklorni ansambl doktora Ivana Ivančana je ansambl amatera, folkloraša iz Zagreba. On je nešto stariji, oni ga znaju pod nazivom Joža Vlahović, jer je do 90. godine nastupao i pod tim nazivom. A nakon toga Joža Vlahović promijenio ime u doktora Ivana Ivančana, koji je bio njihov pjevač, plesač, voditelj, mentor, i oni su znak zahvale njemu dali, po njemu se sad i zovu. To je jedna, moram priznati, možda se neki čak i neće složiti, ali možda folkloraši sigurno i da, jedan od naših ili najuspješniji, ali sigurno i najtrofejniji amaterskih ansambala u Hrvatskoj. Iz njega su folkloraši odlazili u Lado, u naš jedini profesionalni folklorni ansambl, tako da je tu sigurno kvaliteta neupitna. I nakon toga, samo da se možda vratim malo u povijest, oni ove godine slavit će i 75. obljetnicu svoga postojanja i rada, a u tom vremenu ostvarivali su stvarno velike, velike uspjehe diljem svijeta. Evo sad kad ste to spomenuli, zapravo Zagrebački folklorni ansambl, dakle, slavi 75 godina postojanja i rada. Doktor Ivan Ivančan ove godine obilježio bi 95. rođendan, a tu je i spomenar doktora Ivančana. Dakle, sve ste to onako uklopili u jedan događaj. Pa upravo tako, sve se vrti oko gospodina doktora Ivana Ivančana, našeg cicu. On da je živ, evo sad bi imao 95 godina, to je ta obljetnica mala. Mi Molvarci njemu u čast na sjećanje spomen organiziramo spomenar pod tim nazivom Spomenar doktora Ivana Ivančana, a evo poklopilo se i 75 godina djelovanja, rada, postojanja tog renomiranog ansambla. Onda je zapravo, htjela sam vas pitati u nastavku o kakvom je koncertu riječ, ali sad smo zapravo dali cijeli jedan odgovor. Spominjete stalno Molvarce, pa vas onda moram pitati i tko su ti, možemo reći, gosti Molvarci koji će evo nastupati na koncertu? Pa eto, ansambl, tom ansamblu su nastupali evo čak i Molvarci neizbježno, a njih je bilo oko desetak u tom jednom razdoblju. Ako mi dozvolite, ja ću ih čak i spomenuti, tak da se možda i čuju na valovima vašeg radija. To su bili Bogat Zrinka, Cinkovčan Karolina, Žufika Vedran, Cinkovčan Tomislav, Vršić Dominik, Višić Filip, Kokša Nadica, Andrašić Marija, Žufika Ivana i Štefan Ana. Još, samo pardon, imamo i svirače, to su bili Tomislav i Nikola Valentić, da ne zaboravim, da se ne bi ljutili, jer samo sam sad nabrojal pjevače i plesače, oni su bili dio tog ansambla jedno vrijeme, svirači u tom ansamblu. Dakle, to je isto ekipa koja će nastupiti na koncertu, rekli smo 18. lipnja. To je ekipa koja će biti gosti
oni su bili kroz dugi niz godina bili dio tog ansambla, a oni će sad na ovom koncertu biti pozvani kao gosti ispred ansambla. A sadašnji članovi, njih je 69, doći će u Molve, oni će izvesti taj cjelovečerni program. A samo u kratkim crtama, možda u ansamblu, da na svom repertoaru ima 63 vrhunske koreografije, 120 vokalnih i instrumentalnih dijela, poseban božićni program i hrvatsku misu. U Molve dolazi 60 članova, znači pjevači, plesači i orkestar, da pokažu raskoš sa svojeg programa. Zbog pandemije, dvije godine, da ne velim, svi su mirovali. Oni su pokrenuli sa radom i napravili su jedan, da ne velim, jednu malu turneju po Hrvatskoj. Krenuli su upravo danas. Oni svi koji su u Zagrebu mogu pogledati koncert u Domu Hrvatske vojske. To je, da ne velim, generalka pred dolazak u Molve. Ako se dobro pokažu tamo, onda slobodno mogu doći u Molve, gdje je izvor odakle dr. Ivan Ivančan to sve postavio. Evo, mi smo zapravo čuli uvod s ovom glazbom, ali ćemo evo predahnuti, možemo reći, možda, uz jedan njihov glazbeni broj. Se vrti oko doktora Ivana Ivančana. Tema nam je zapravo cjelovečerni koncert Zagrebačkog folklornog ansambla koji nosi njegov naziv, do doktor Ivan Ivančan. Sa mnom u studiju je tajnik Društva za povjesnicu i starine Molve, Drago Kokša, koji je zapravo ispred, možemo reći, organizatora s nama u studiju. Sve se nekako, rekla sam, vrti oko doktora Ivana Ivančana. Evo, vi znate priču. Pa, mislim da znam doktor Ivan Ivančan do Ajen hrvatskog i svjetskog folklora, i ovaj napisao za svog života preko 20 knjiga, postavio 114 koreografija, veliki obol dao hrvatskom narodu što se tiče folklora. Ali da malo skratim, jer možda bi nam trebalo cijelo poslije podne da pričamo o njemu, možda bi neki i zamijenili, možda, ali samo u kratkim crtama, doktor Ivan Ivančan je taj koji je postavio temelje. To na njegov nastavili njegov rad ili napredak i u svemu tome nastavili su njegovi sinovi, to je bio Ivan Ivančan i Andrija. Ivan je sad momentalno u penziji, kako bi se rekao, zasluženoj mirovini, ali njegov mlađi sin Andrija Ivančan, pun energije, to je vodio dugi niz godina, trenutno je prepustio svom sinu Ivanu Ivančanu, svom starijem sinu, a mlađi sin Martin će doći u Molve plesati i pokazati svu raskoš što oni posjeduju na svom repertuaru. Sve ostaje u obitelji, Ivančani to nasljeđuju. Pa da, to ide iz koljena na koljeno, to tako ide, to valjda tako i mora biti, jer oni to vole, to je neosporno, i
u tomu su, nego htio bi samo napomenuti da kod dolaska Zagrebačkog folklornog ansambla, oni dok dođu Molve, oni će otići na mjesno groblje gdje doktor Ivan Ivančan na Krbuljinu našem počiva i sigurno će i dobro dočekati. Evo, zapravo bližimo se lagano kraju našeg današnjeg razgovora. Imate evo prilike pozvati sve da zapravo da vam se pridruže 18. lipnja u sportskoj dvorani u Molvama s početkom u 20 sati. Ulaz je besplatan, evo pozivam stvarno sve poklonike folklora i tradicijske baštine da slobodno dođu, mjesta će biti, ja se nadam. I sigurno neće zažaliti jer cjelovečerni program, evo, koji će trajati 2 sata, postavit će i prikazat će najbolju točku, ja se usuđujem reći, koja je bila širom svijeta, na svim pozornicama svijeta prikazana i tako je koncipirana da bude na kraju vrhunac, a to su podravski svati, ja velim, i oni i mrtve bi diglo dok bi to čuli. Eto, bit će prilike zapravo i za plesati, dakle tema nam je bio Zagrebački folklorni ansambl doktora Ivana Ivančana, koji će u Molvama 18. lipnja izvesti cjelovečerni koncert, a više o tome zapravo ispričao mi je moj današnji gost u studiju Podravskog radija. Sa mnom je bio tajnik društva za povjesnicu i starine Molve, Drago Kokša. Evo, hvala vam na dolasku i informacijama koje ste s nama podijelili. Hvala i vama i do slušanja. Lijepi vam pozdrav i do slušanja i naravno 18. lipnja put Molva s početkom u 20 sati u sportsku dvoranu. 8, 7, 6 FM.